saobraćaj fakultet postoji 66 godina, deo je, kao što smo rekli, Univerzitetu u Beogradu, jedna renomirana ustanova za obrazovanje na najvišem nivou, naučnom i stručnom nivou, kadra za saobraćaj, transport, komunikacije i logistiku. Znači, to su naši, da kažemo, targeti, to su naši ciljevi, da nemamo samo kvalitetne inženjere, nego da imamo kvalitetne naučnike posle toga. Na završenju fakulteta za naravno nudimo master studije i doktorske akademske studije, tako da kompletan korpus školovanja koji možete dobiti na najvišem naučnom i stručnom nivou možete dobiti sa odličnim fakultetom. Da li ste prvi put u Pirotu sada na sajmu profesionalne orijentacije? Ja sam lično prvi put, ali prethodni prodekan i prethodni, da kažemo, PR ljudi koji su saobraćaj fakulteta su dolazili u Pirot. Imamo jako dobre studente iz Pirotske gimnazije i veoma velike pohvale želimo ovom prilikom da iznesem za sam grad Pirot i za Pirotsku gimnaziju. Znači, kvalitet srednjoškolaca koji dolazi na saobraćaj fakultet, a generalno mislim na Univerzitet u Beogradu, je izuzetan i želim da pohvalim nastavnike i saradnike, naravno direktora Pirotske gimnazije, da samo nastave u tom trenu i na taj način da proizvode, da kažem, kvalitetne gimnazijalce, a kasnije kvalitetne inženjere i naše članove, vodeće članove našeg društva.